Dobro večer, vijesti koje su obilježile dan i teme dnevnika. Kako je Omikron ukrao praznike? Otkazano više od 7000 letova. Mnoge zemlje uvode nove mjere. Dok širom Evrope otkazuju i javne dočeke nove godine, Bosna i Hercegovina slavlje ne pravi samo u glavnom gradu. Da li je epidemiološka situacija zaista toliko stabilna? Možemo reći da je stabilna nego u odnosu na susjedne zemlje. Međutim, to ne znači da je dobra, to ne znači da nemamo virus. I šta uopšte slavimo? Političke tenzije ili poskupljenja? Bosna i Hercegovina sa najvećim nametima na cigarete u Evropi. Analiziramo i sublimiramo. Kako je loša akcizna politika dovela do procvata crnog tržišta? Oni su samo povećavali akcize. Povećavanje akciza stvorili su jedno nenormalno stanje na tržištu. U dnevniku upoznajte Farah, osmogodišnju djevojčicu iz Travnika, kojoj oštećenje sluha nije prepreka da svira i pjeva. U jednoj zimskoj noći. Omikron, nova varijanta koronavirusa, izazvao je poremećaj avio saobraćaja širom svijeta. Otkazano je hiljade letova. Dan nakon Božića mnoge zemlje bilježe i rekordne brojeve novozaraženih. Broj letova otkazanih tokom vikenda širom svijeta premašio je 7000. Veliki je broj letova koji kasne. Za sve je kriv Omikron, nova varijanta koronavirusa koja se širi munjevitom brzinom, te su brojne aviokompanije ostale bez većeg broja zaposlenih. Mjere koje su aviokompanije poduzele nisu savršene, ali oni to nisu negirali. Učinili su sve da bi rizik bio sveden na minimum, ali ga nisu mogli u potpunosti eliminirati. Ako se razboli veliki broj ljudi, logično je da neki od njih rade za aviokompaniju sa kojom ste trebali putovati. Najteže su pogođeni kineski i američki prijevoznici. Tako su neki putnici Božić dočekali na aerodromima, iako su im planovi bili posve drugačiji. Drugi su se međutim odlučili na korištenje drugih prijevoznih sredstava. Važno mi je da praznike provedem sa porodicom. Živim u drugoj državi i ne viđamo se često, tek 2 ili 3 puta godišnje. Dan nakon Božića mnoge zemlje ruše rekorde u broju novozaraženih. Francuska bilježi više od 100000 novih slučajeva zaraze u jednom danu. Očekujemo povećanje broja zaraženih. Ukoliko zaraženi budu imali ozbiljnu kliničku sliku, plašim se da će to opteretiti bolnice i vjerovatno potpuno urušiti zdravstvene sisteme. Zbog brzog širenja Omikrona neke zemlje vraćaju stroge mjere. Bez negativnog testa do 9. januara Portugalci ne mogu nigdje. Iako su vakcinisali 87% stanovništva, danima bilježe po više od 10000 novozaraženih. Nove restrikcije uvedene su i u Walesu, Škotskoj i Sjevernoj Irskoj. Britanski premijer Boris Johnson za Englesku nove mjere nije uveo, ali je kazao da će ih uvesti nakon Božića. Iako su Božić proveli bezbrižno, uvjereni da nisu zaraženi, za nekoliko stotina stanovnika Sidneja neugodno iznenađenje iz bolnice u kojoj su testirani. Uslijed činjenice da svakodnevno testiramo enormno veliki broj ljudi, sinoć smo greškom informirali 400 osoba da su negativni na COVID. Riječ je o osobama koje su zapravo pozitivne na virus. Povećan je i broj novozaraženih u Kini, 158, što je najviše od kada je ta zemlja uspjela obuzdati zarazu početkom 2020. godine. Novo žarište je grad Xi'an sa 13 miliona stanovnika, koji je četvrti dan u lockdownu. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovana su 92 slučaja zaraze koronavirusom. Prijavljeno je 12 smrtnih ishoda. Testirano je skoro 1000 uzoraka. Broj zaraženih trenutno jeste u opadanju, ali nije vrijeme za opuštanje. Virus ne možemo ignorisati, iako se istina ponašamo kao da nije prisutan u našoj zemlji. Dok Evropa uvodi nove, restriktivnije mjere, pa čak i zabranjuje javni doček nove godine, kod nas je otkazan jedino u Sarajevu. Prethodnih nekoliko godina Sarajevo je bilo centar regije za novogodišnju noć. Nastupi mnogih regionalnih zvijezda privlačili su građane, ali i turiste. No ove godine opet bez javnog dočeka. Odlučilo je tako gradsko vijeće Sarajeva. Razlog je opet pandemija, a novac planiran za javni doček bit će preusmjeren oboljeloj djeci. Za razliku od glavnog grada, građani i posjetioci Banje Luke, Mostara, Bihaća kao i drugih BH gradova neće ostati uskraćeni za javni doček novogodišnje noći. Iako je još uvijek pandemijska godina, jedni smo od onih gradova koji se odlučili da idu u organizaciju ovakvih dešavanja, imamo i gradova u okolini koji su otkazali
otkazali novogodišnje praznike, mi nismo bili za tu opciju, idemo smjelo u ovu organizaciju upravo zbog tog zbližavanja i zbog svih ljudi koji dolaze u naš grad i zbog toga što mi jesmo turističko mjesto. Ove godine opet imamo program od, faktički muzički program od 17. pa sve do nove godine. Tu je puno lokalnih bendova, bendova sa strane. Ono što će biti centralni događaj, a to je proslava na otvorenom, novogodišnje tri noći, dakle 31. i 1. i 2. sa popularnim estradnim umjetnicima. Koliko po našim saznanjima, gdje sarađujemo sa hotelima, motelima i apartmanskim smještajima, popunjenost u Banja Luci je za cijeli decembar preko 80%, a kako nam kažu kolege, očekuju da će novogodišnja noć biti zaista maksimalno kapacitet, smještajni kapacitet će biti popunjeni. Dok mnogi bosansko-hercegovački gradovi planiraju proslavu novogodišnje noći, u Evropi su na snazi stroge mjere i zatvaranja. Iako novi soj koronavirusa još nije stigao u našu zemlju, jeste u susjedstvo. Prema posljednjim informacijama, omikron se širi u više od 90 država i izaziva strah kod građana. Situacija u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku možemo reći da je stabilna, nego u odnosu na susjedne zemlje. Međutim, to ne znači da je dobra, to ne znači da nemamo virusa i da nema značajnog prenosa. Mi se nalazimo između 3. i 4. stupnja prenosa po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, po kriterijima. I puno je ozbiljnije stanje nego kad se gleda na ulicama. Kada ljudi su se vratili, izgleda normalnom životu, što nije baš dobro. Ali sa druge strane, shvatam i jako dugo ovo već traje. Uporedo traje mnogo toga. Uz mnogobrojna poskupljenja i ona najavljena, i uz svakodnevnu političku retoriku i tenzije između BH lidera, upitno je da li građani imaju razloga za slavlje. Svjedočimo najvećoj političkoj krizi u našoj zemlji i konstanti, besparici, zaduženju i sve lošijem životnom standardu. Ovu ispraćamo s manje nade, a ulazimo u godinu viših cijena. Potrošačke cijene samo u novembru porasle su za 1,2% u odnosu na oktobar. Podaci su to Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, dok je godišnja inflacija 5,5%. Na godišnjem nivou u novembru ove u odnosu na novembar prošle godine cijene su porasle za 5,5%. Hrana i bezalkoholni napici u prosjeku su poskupjeli za 8,5%. Alkoholna pića i duhan za 1,9%, stanovanje i režijski izdaci za 3,7%, namještaj, kućanski uređaji i redovno održavanje kuće za 2,6%, zdravstvo za 0,9%, prijevoz 15,7%, rekreacija i kultura za 1,5%, obrazovanje za 0,2%, restorani i hoteli za 2,5%, te ostala dobra i usluge za 1,1%. Prosječni pad cijena je zabilježen u odjeljcima odjeća i obuća za 7,1%, te komunikacije za 0,3%. Predsjedavajući Parlamentarne zajedničke komisije za evropske integracije Nikola Lovrinović rekao je da Bosna i Hercegovina treba dobiti kandidatski status. Lovrinović je za Fenu rekao da mu je žao što jedna dobra energija koja se sredinom godine pojavila nije iskorištena. Tada se, podsjeća, radilo o dogovoru parlamentarne većine da probaju riješiti tri važna od ukupno 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Konkretno, izmjene Zakona o javnim nabavkama, Zakona o sukobu interesa i Zakona o VSTV-u. Pomaka na evropskom putu, kaže, bilo je, poput Mostarskog sporazuma, brisanja smrtne kazne u entitetu Republika Srpska. No događaji koji su sada na sceni sve daljnje napore su zaustavili. Ova godina je na izmaku, ali promjenama u 2022. Lovrinović se nada. Nepotrebno je da čekamo da bismo ponovno čekali. Dobivanje kandidatskog statusa ne znači automatsko članstvo. Znači, to još su godine i još niz obveza koje su pred nama. Tek tada zapravo otvaramo i reformske procese i naše obveze u parlamentarnoj proceduri da uskladimo svoju regulativu sa svim onim poglavljima koja se otvaraju, dakle, kad se dobije kandidatski status. Zato ja insistiram na tome. Vrlo često u javnosti svanjava da je to prosto nerealno, da mi nismo ti 14 prioriteta ispunili. Ja govorim da je to bez obzira na sve to, da bi se nama trebalo dobiti kandidatski status.
A član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik govorio je opet o najavljenim sankcijama Njemačke i visokom predstavniku Christianu Schmidtu. I to u intervju za njemački list Welt. Za novu njemačku ministricu vanjskih poslova Baerbock, koja je i zatražila sankcije, rekao je da nema pojma o našem životu jer nikad nije bila ovdje. Shvata, kaže, da ima ambicije, ali ne zašto bi Njemačka ili bilo koja država trebalo da vlada našom. Dodao je i da mu je žao Schmidta što mora prolaziti kroz sve ovo jer je dobra osoba, ali da bi bio visoki predstavnik, kaže, treba ga potvrditi i Vijeće sigurnosti UN-a. Problem gradnje nuklearnog odlagališta na Trgovskoj gori nije nastao jučer, ali je prethodna dva dana predmet političkog previranja između SDS-a i SNSD-a. Prvi krive ministra Košarca, što se ne zalaže dovoljno uz opasku da je Pelješac bio srpski nacionalni interes, što Trgovska gora nije. Krive ga i za nerada ekspertnog tima. U tom timu SNSD-ov kadar kaže da je vezanih ruku. Ministar čak lopticu prebacuje na Ministarstvo vanjskih poslova, iz kojeg kažu da o tome ništa ne znaju. I dok se tako igraju gluhih telefona, na najvišem nivou dočekuju hrvatskog premijera, koji u Trgovskoj gori uopšte ne vidi problem. Ono što je važno da imamo na umu, dakle, opasnost, bilo kakva ugroza ili nekakva zabrinutost građana za tu lokaciju, a s obzirom na vrlo pouzdane, znanstvene informacije koje imamo, u biti ne postoji. Ova izjava premijera Republike Hrvatske iz Bosne i Hercegovine je okarakterizirana vrlo bezobzirnom, ali bezobraznom, jer je Hrvatski sabor imao izbor od 7 lokacija gdje bi moglo biti izgrađeno odlagalište nuklearnog otpada. Međutim, odlučili su se za lokaciju koja je na granici sa BiH. Raniji zahtjev upućen iz Bosne i Hercegovine da Hrvatski sabor promijeni odluku je ignoriran. Neka ostane im tamo taj institucionalni otpad u Zagrebu gdje im stoji, ako to nije opasno. Jer graditi dobro susjedske odnose i graditi skladište i odlagalište nuklearnog otpada na granici sa susjednom zemljom, to nije u duhu dobro susjedskih odnosa. To nigdje u svijetu ne postoji. Područje Čerkezovac na Trgovskoj gori gravitira 1/3 na teritoriji Hrvatske, a 2 na teritoriji Bosne i Hercegovine, što predstavlja i veću naseljenost, kaže ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa naše zemlje, Staša Košarac, te dodaje da navodi hrvatskog premijera Andreja Plenkovića su, citiramo, priča za naivne. Sprečavanje gradnje odlagališta nuklearnog otpada mora biti prioritet svih institucija države Bosne i Hercegovine. Nama je važno da naši eksperti uđu na teritoriju Hrvatske, na lokalitet Čerkezovac i da zajedno korak za korak rade zajedno na ispitivanju sa hrvatskim stručnjacima. Zato nam treba angažman Ministarstva inostranih poslova da se omogući da naši eksperti uđu, da na jedan legalan način mogu da rade svoje poslove. Nama ne treba informacije niti najave da će nešto hrvatska strana raditi. Nama ne treba njihove analize. Nama treba naravno i njihova analiza, ali i analiza i naših stručnjaka. Ja mislim da to najjača argumentacije u ovom trenutku imamo i mi se nećemo umoriti od načina kako doći do toga. Uputili smo upit Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, ali iz ministarstva ni riječi o ovoj temi. U međuvremenu ministrica Golić, koja je članica ekspertnog tima, upozorila je na tromost rada pravnog tima u pogledu donošenja strategije koja je već trebala biti predočena Vijeću ministara BiH. Šanse za gradnju nuklearnog odlagališta su povećane. Ova lokacija nije lokacija, znači, za na početku skladištenje, vjerovatno u nekom periodu za nekoliko godina to bi bilo odlagalište, ne samo, znači, odlagalište otpada koji je nastao radom nuklearne elektrane Krško i institucionalnog otpada iz Republike Hrvatske, to bi bilo možda i evropsko odlagalište. I ko zna šta im je plan za kasnije. Izgradnja odlagališta nuklearnog otpada visokorizična je za živote ljudi, ali floru i faunu ove regije, kažu naši sagovornici, pozivajući se na istraživanje seizmologa i geologa koji tvrde da je tlo Čerkezovca trusno istog sastava kao tlo Petrinje. Mogu vam reći da se radi o veoma hidrogeološki veoma neistraženom području, isto tako i geološki. Premijer može pričati o trendovima, na koji se način rade skladišta u svijetu, da se to radi sigurno, ali on ne poznaje, ni niko ne poznaje tu hidrogeologiju i geologiju terena. Smatram da sama Hrvatska ne može da odlučuje o ovoj lokaciji sa hidrogeološkog aspekta.
Predočene činjenice ne zaustavljaju radove na tlu uz granicu naše zemlje. BH vlasti i dalje, čini se, nijemo posmatraju. Zato pitamo, je li iko dovoljno hrabar da spriječi svjesno ugrožavanje sigurnosti svojih građana? Bosna i Hercegovina je zemlja sa najvećim nametima na cigarete u Evropi. Umjesto da suzbije, loša akcizna politika dovela je do procvata crnog tržišta koje je nad regularnim odavno uzelo primat. Na gubitku su svi, od proizvođača, prerađivača, potrošača pa do države koja na godišnjem nivou upravo zbog crnog tržišta gubi stotine miliona maraka. Smanjenje akciza, vjeruju, bilo bi rješenje. Crno tržište duvana u Bosni i Hercegovini rapidno raste i postalo je najveće u Evropi. Proizvodnja duvana u Bosni i Hercegovini zasnovana je na površini od oko 1500 hektara, a procjenjuje se da oko 70% godišnjeg roda duvana završi na crnom tržištu. Država, nažalost, još uvijek tu ništa nije preduzela. Oni su samo povećavali akcize. Povećavanje akciza stvorili su jedno nenormalno stanje na tržištu, da je došlo do toga da crno tržište bude dominantno. Previsoki nivo akcize, čak preko preporučenog nivoa koji je u Europskoj uniji, koji kaže da je potrebno da poresko opterećenje bude 80% malo prodajne cijene tu u Bosni i Hercegovini, već 90%, dovelo je do ogromnog rasta crnog tržišta. Podaci sa ilegalnog tržišta pokazali su da upravo akcizna politika u Bosni i Hercegovini ima niz negativnih efekata. Procjenjuje se da je nakon 2016. godine sivo tržište prevazišlo regularno tržište. U prilog tome govori i podatak da je samo u ovoj godini kroz akcije Uprave za indirektno oporezivanje oduzeto duvana i duvanskih proizvoda u iznosu od oko 5 miliona maraka. Jedna od preporuka izmjene zakona o akcizama jeste da se one vrate na nivo iz 2016. godine. To bi značilo da se smanji trenutni nivo akciza, a u smislu da se iz prostog razloga što je analiza pokazala da nakon 2016. godine prihodi od akciza stagniraju, iako je došlo do povećanja stope akciza. Zašto je to došlo? Prvenstveno zbog toga što je došlo u tom vremenskom periodu do rasta sivog tržišta akciznih proizvoda i tada se pokazalo da akcize nisu ispunile svoj osnovni cilj. Ako bi uskladili akcizu i ako bi išli na namjensko usmjeravanje prema zdravstvu, što u stvari treba biti svrha akcize u današnjem zakonskom uređenju, kompletan iznos prikupljenih akciza ide u budžet bez jasne namjene, to bi onda moglo biti jedno dobro rješenje. Paradoks je da upravo crno tržište ovu proizvodnju spašava od gašenja. Legalno tržište za kilogram duvana prve klase nudi otkupnu cijenu od oko 3 marke po kilogramu, dok na crnom tržištu ta cijena dostiže od 8 do 12 maraka. Ne znam zašto skidaju to crno tržište. Kad ne daju cijenu, ispod 6 maraka, moraju da imaju doznanja da ispod 6 maraka neće biti bez crnog tržišta. Inputi za proizvodnju sve skuplji, a otkupna cijena nije mijenjana posljednjih 20 godina. Godinama unazad akcize su samo rasle, no umjesto da to donese profit državi, situacija je obrnuta. Povećanje akciza gubi država, povećanje akciza buja crno tržište i mi kao organizatori proizvodnje i proizvođači duvana gubimo što duvan ide na crno tržište, a ne dolazi nama. Znači, svi smo gubitnici, izuzev tih koji bave se tim poslovima na crnom tržištu. Država mora preduzeti neke mjere. Već smo išli ka predlaganju nekih mjera koje olakšavaju poslovanje privrednika, znači u proceduri je zakon koji reguliše momenat plaćanja poreske obaveze, kako bi se poboljšala likvidnost, znači uvoznika i proizvođača, znači duhanskih prerađevina. Loša akcizna, ali i agrarna politika ovu proizvodnju dovele su na rub propasti. 70. godina prošlog vijeka u Bosni i Hercegovini se proizvodilo 25.000 tona duvana, 90. oko 10.000 tona, a danas je proizvodnja dovedena na nivo od svega 500 tona godišnje. Prema globalnom indeksu za prošlu godinu, Bosna i Hercegovina je peta među 44 evropske zemlje na listi po zastupljenosti organizovanog kriminala. Svi koji su se odlučili na pokretanje vlastitog biznisa, otvaranje obrta ili firme znaju koliko je dugotrajan, iscrpljujući, ali i finansijski zahtjevan taj korak. Olakšice na tom putu se u razvijenim državama podrazumijevaju, a u Bosni i Hercegovini su novina. Pozitivan primjer dolazi sa područja Tuzlanskog kantona, čije su vlasti odlučile da u narednoj godini izađu u susret pokretačima tako što će im refundirati troškove osnivanja.
Svjesni činjenice da država miruje kada su u pitanju parafiskalni nameti, vlasti Tuzlanskog kantona podržale su inicijativu o refundiranju troškova budućim vlasnicima privrednih društava ili obrta. Cilj je ohrabriti sve one koji planiraju pokretanje vlastitog biznisa, tako što će na početku imati otvorena vrata i finansijsku podršku. Pošto su različiti nameti sa različitih nivoa dolaze, ipak će osnivanje preduzeća ili obrta platiti oni koji to rade, a onda će se javiti u Ministarstvo financija i dobiti potrošene novce, dakle ono što su investirali za te parafiskalne namete, dobit će kroz refundaciju. Ova praksa počet će od januara naredne godine, a resorno ministarstvo je izdvojilo pola miliona maraka za ove namjene. Korak je ovo koji će poduzetnicima omogućiti uštede, a ujedno dovesti do povećanja budžetskih prihoda. Sve su to aktivnosti kojima želimo pružiti ruku privredi, jer vrlo dobro znamo da i budžet Tuzlanskog kantona zavisi od privrede. U obavezi smo da dio sredstava vratimo u privredu i pomognemo da se ona dalje razvija. Broj obrta na nivou kantona je trenutno skoro u istoj ravni kao i 2019. godine i iznosi 11.428. Po brojnosti prednjači Tuzla, Gradačac i Gračanica, a ukupan broj zaposlenih je 14.163. Cilj je kroz različite programe poticaja povećati i obrte, a samim tim i radna mjesta. Nadležni optimistično najavljuju da će ministarstvo definisati, naravno implementirati programe poticaja za mala srednja preduzeća i obrte u skladu naravno sa budžetskim sredstvima, i to programe orijentisane na digitalnu transformaciju i uopšteno IT sektora, zelene ekonomije i druge s ciljem jačanja konkurentnosti i pretvaranja poslovnih prilika i izazove. Inače, vlada Tuzlanskog kantona je u proteklom periodu izdvojila više od 600.000 maraka za sektor prijevoza, oko 4,5 miliona za privredu i skoro 8 miliona za poljoprivredu. Nadaju se, kako kažu, da će nastaviti praksu pružanja podrške privrednom i ekonomskom razvoju ovog područja da bi posljedice pandemije bile ublažene, a temelji za budući rast i razvoj čvrsti. U ovim pandemijskim danima stiže dobra vijest i za obrtnike da lakše prevaziđu krizu. Vlada Federacije će u januaru isplatiti 60 miliona maraka obrtnicima i samostalnim radnicima. Novčana pomoć ide za skoro 25.000 korisnika. Potvrdio je to Amir Zukić, ministar razvoja, poduzetništva i obrta. Zukić objašnjava da je vlada u oktobru usvojila uredbu o finansijskoj pomoći obrtima s ciljem da im pomogne u smislu održavanja zaposlenosti, podrške likvidnosti i lakšeg saniranja posljedica pandemije. Ono što je možda posebno važno naglasiti jeste da smo prvi put uspjeli da ovaj proces provedemo potpuno digitalno, znači da nikakvih troškova potencijalni korisnici subvencije nisu imali, niti su imali ikakvih administrativnih predradnji na osnovu kojih bi eventualno aplicirali, već smo na osnovu podataka koje je imala Poreska uprava uspjeli u saradnji, dakle, sa Poreskom upravom i Federalnim ministarstvom financija. Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta je napravilo aplikaciju i otvorilo link preko kojeg smo komunicirali sa potencijalnim korisnicima. Da je muzika stvarno lijek, najbolje potvrđuje primjer osmogodišnje Farah iz Travnika, koja, iako ima značajno oštećenje sluha, uspješno pohađa pripremnu nastavu u osnovnoj muzičkoj školi. Iako prva i jedina u historiji škole sa ovakvim oštećenjem, pjeva i svira baš kao i njeni vršnjaci. I već zna da će muzika biti njen život. Nakon što završi s nastavom u trećem razredu osnovne škole u kojoj je primjetno da se zbog sluha razlikuje od svojih vršnjaka, Farah s radošću kreće ka muzičkoj školi gdje je potpuno drugo dijete. I svaki put stigne prije ostale djece kako bi što više vježbala i uživala u onome što najviše voli. Njen osjećaj za muziku roditelji su prepoznali od rođenja. Obzirom da slabo čuje, znači govor je se kasnije razvijao, ali jako brzo takt uhvati, jer ona je najzadovoljnija, najsretnija kad čuje muziku, kad nešto svira. Zbog toga su, iako je školska godina već poodmakla, roditelji zatražili upis u muzičku školu vjerujući da će muzika biti istinska terapija. Njihovu odluku podržala je uprava škole i nisu se pokajali. U jednoj zimskoj noći, tam gdje je visok breg. Ja sam jednostavno htjela da pomognem na svoj način da ova curca krene u muzičku školu, jer sam vidjela da ima volje da pjeva, da se veseli, a to je naš cilj. Moram reći da je
Mene je ovo 40. godina rada u muzičkoj školi i evo da sam prvi put doživio da ovako dijete dođe sa oštećenim sluhom, ali jedna djevojčica koja ne odstupa ništa od djece koja čuju 100%. A Farah nakon pjesme veselo sjeda za klavir i svira ono što osjeća uživajući u tonovima koje joj mame osmijeh na lice i vode je o neki samo njen svijet. Ona ne svira još klavir, ali ona neke pokazuje znake svoje, neku muziku, ona pritisne tonove, to ona doživljava tako te tu kao kompoziciju pravi neku i tako. Znači, pokazuje jedan veliki talent. Onda stižu i ostali učenici sa kojima Farah nastavlja pjevati uživajući jednako kao i oni u svijetu muzike koji osjeća u potpunosti. Obzirom da muziku toliko voli, vjerovatno se ona 200% uključi da čuje šta se dešava i šta se radi. I uspijeva. A dok čeka novu pjesmu, Farah već jasno zna da će muzika biti njen život. Sigurna je da i ni prepreka sa manjkom sluha neće u tome spriječiti, što je najjednostavniji razlog zbog koji je došla u muzičku školu. Ma da učim note, da ne znam. Što ti znači pjesma? Pa da pjevam, sviram. Gledali ste Dnevnik, toliko za večeras, poštovani gledalci. Hvala na povjerenju i ugodan početak nove radne sedmice.